Aplauz je gromoglasan, ja ga već čujem, ja sam se sva naježila i sigurna sam vi nemate predstavu kako ovo sve ovako još bolje izgleda i zvuči ovdje kod nas u studiju. Sigurna sam da ste već prepoznali divne glasove članova Srpskog pjevačkog društva Srbadija. Imamo ovdje i članove koje baš dugo nismo vidjeli. Hvala vam puno i zadovoljstvo je da vas imamo ovdje. Jelena Trakilović, upotpunili ste nam zaista ovo vidovdansko jutro i čast i zadovoljstvo, kažem, da vas imam. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu, bolje vas našli. Želimo da čestitamo praznik svima danas koji slave. I mi nismo ovdje samo da bi pokazali šta znamo, nego i da najavimo naše putovanje u subotu. Dobro. Malo odudaram od vas, što bi rekli da sam znala, ja bi se malo sredila, ali evo ovim aktuelnim događanjima. Prvo, ostaće da nam tu, jel tako, tokom čitavog programa, pa ćemo malo više i da vas čujemo i da popričamo sa vama, ali evo već smo načeli temu ovih aktuelnih dešavanja, pa da najavimo. Tako je. Srpsko pjevačko društvo Srbadija u subotu putuje u Južnu Koreju na Horsku olimpijadu, 12. po redu koja se održava širom svijeta. Ove godine je znači u Južnoj Koreji od 3. do 13. jula. Mi ćemo se takmičiti u kategoriji C28, a sve smo to u stvari zahvaljujući prethodnim našim uspjesima. Mi smo 23 godine na svjetskoj sceni u samom vrhu, najbolje plasirani srpski hor sa srpskog govornog područja, najbolji hor iz regiona. Tako da tamo ćemo se naći među 500 najboljih horova iz čitavog svijeta, iz 80 zemalja, ocjenjivaće nas 140 članova žirija i očekujemo velike rezultate jer smo do sada već nastupali na dvije horske olimpijade i tamo smo osvajali zlatne medalje, tako da vjerujem da ove godine branimo zlato u Koreji. Tako, ja sam sigurna da će biti tako. Dakle, dug put vas očekuje, ali vi ste spremni. Šta je to što se traži na ovim horskim olimpijadama? Šta je to na osnovu čega vi dobijate medalje? Tamo su takmičenja, znači organizovana po kategorijama. Ove godine ima 56 kategorija. Mi smo se prijavili za kategoriju C28. Predstavit ćemo se muzikom koja brani boje našeg naroda, odnosno predstavit ćemo se nekim kompozicijama koje su prilagođene za tu priliku, kao i scenski kostim, kao što možete da vidite. Tako da sve to tamo apsolutno po propozicijama. Ocjenjivat će nas najbolji svjetski dirigenti, tako da očekujemo dobar plasman. Divni ste, divni. Ne znam da li vas je ljepše gledati ili možda ipak još ljepše slušati, pa da vas čujemo još malo, još, kažem, do kraja programa ćemo se i družiti i čuti vas. Ja vam sad prepuštam riječ i glas i zamolit ću vas evo da ostanete još sa nama. Hvala. Šta slušamo sada? Sada ćemo čuti u izvođenju kosovske pjesme, u izvođenju naše solistkinje Ivane Milašinović. Stevica i Ivana su članovi norveške opere iz Osla. Oni su naši članovi od 90-ih godina, od početka od obnavljanja društva Srbadija. To je jedna velika podrška. Ovo danas što smo vam pripremili je program koji je prilagođen današnjem prazniku, tako da možemo ih čuti. Divno je, dočekamo. Izvolite. Hvala.